Odbojkaški klub Indija počeo je svoje pripreme za debitantsku superligašku sezonu. Treninzi se odbijaju pod budnim rukovodstvom Vladimira Šarenca, šefa struke koji je među odbojkašem Indija već nekoliko sezona uzastopno. Prvenstvo Superlige startuje u oktobru mjesecu, a očekuje se da će prve pripremne utakmice odbojkaši Indije odigrati početkom septembra mjeseca. A fudbaleri Indije startuju sutra sa takmičenjem u prvoj ligi Srbije. O prošloj prvoligaškoj sezoni fudbalskog kluba Indija je tako mnogo iskazano da tu više ne treba trošiti reči. Svesni kroz kakvu su golgotu prošli, u zeleno-belom klubu su prionuli na posao i sa šefom struke Milošom Veselinovićem stvarali neki novi tim. Novina je viđena i u narandžastim dresovima u pripremnom periodu kao u nekoj simbolici, iako nadležni ističu da će ovaj klub i dalje nositi zeleno-bele dresove, ali sada prugaste, a ne kao do sada u zebrastom obliku. No to je neka ipak sporedna stvar pred gostovanje Užičana. Posle nekoliko sezona Sloboda stiže u Indiju u jednom prvenstvenom duelu. Ere nisu uspjele u svojoj borbi za opstanak među superligašima. Tokom leta su prošli svojevrsnu transformaciju, ne znajući da li će ovaj klub se uopšte i takmičiti. To ipak ne zavarava šefa struke Indije Miloša Veselinovića. Svakako težak, neugodan protivnik, ali svako prvo kolo sa sobom nosi dosta neizvesnosti. Ja se nadam da ćemo spremni dočekati ovaj početak prvenstva, jer mislim da smo odradili dobro pripremni period. Naravno, postoji tu još stvari koje mogu da budu znatno bolje. Mislim pre svega na uigranost tima i najviše iz razloga tih novih igrača koji su dolazili nešto kasnije. Što se tiče igrača koji su od početka priprema sa nama, mislim da sa njima neće biti problema, jer je to produžena saradnja iz onog proteklog prvenstva gde bi u stvari sve te fudbalske stvari trebalo da budu bolje. A što se tiče samog prvog kola, mislim da je ekipa Slobode dobra ekipa, iako su nešto kasnije startovali sa priprema. Radi se o iskusnim igračima, iskusnom treneru, što znači da nas čeka težak posao. Da li ima neko iznenađenje koje pripremate, tako uslovno kažem, ekipe Slobode? Pa nema ništa posebno. Pokušat ćemo da igramo našu igru i ono što smo vežbali tokom čitavog pripremnog perioda. Naravno da igramo na domaćem terenu i da to onako već nam daje neke predrasude, što bi se reklo, da bi trebalo nastaviti onaj niz iz proteklog prvenstva kada smo pobedili svi 7 utakmica kod kuće. Svakako da to treba da bude jedna lepa obaveza, ne opterećenje za ovu našu ekipu. Za sam kraj prvoligaški duel se igra sutra sa početkom od 17:30. Ulaznice, one sezonske, su u pretprodaji po ceni od 1500 dinara. Pojedinačne za svaki meč su 150 dinara. Svoj rad otpočele su i odbojkašice Mladosti. One su posle ispadanja iz prve lige Srbije započele svoje pripreme pod rukovodstvom Saše Bandića, trenera ovoga kluba, za takmičenje u drugoj ligi Srbije. To je takmičenje na nivou pokrajine Vojvodine. I ovdje se očekuje da će start prvenstva biti sredinom oktobra mjeseca. A vi ste gledali Sportske vesti Radio Televizije Indije.